Na jednoj prošlogodišnjih konferencija govorio sam o kontaktološkim jedinicama na različitim jezičkim nivoima. I nakon pročitanog referata bilo mi je postavljeno pitanje u vezi sa kontakt temama na diskursnom nivou, odnosno da li se i na nivou maksimalnih jezičkih jedinica mogu identifikovati kontakt teme. Odgovor je tada bio da, a sada koristim priliku da detaljnije elaboriram moj stav. Jedan od značajnijih rezultata mog rada na projektu inoslovenski i ruski jezički kontakti je definisanje opšte kontaktološke jedinice. Tu jedinicu koja predstavlja kvant strukturiranog znanja o dominantnom jezičkom uticaju zovemo kontakt tema i ona na svakom jezičkom nivou ima svoje konkretne oblike. Tako na leksičkom nivou govorimo o kontaktoleksemama, dok na frazeološkom nivou takvu jedinicu zovemo kontaktofrazema. Kontaktolekseme i kontaktofrazeme mogu sadržati samostalne i nesamostalne kontakt teme. Samostalne kontakt teme utiču na kontaktološku vrednost kontaktolekseme i kontaktofrazema. Kontaktološka vrednost kontaktoleksema i kontaktofrazema može varirati u zavisnosti od psiholoških, komunikativno-pragmatičkih i sociolingvističkih faktora. U ovom referatu uvodimo još jedan pojam u pojmovno-terminološki sistem lingvističke kontaktologije. Radi se o pojmu diskursna kontakt tema, koju definišemo kao opštu kontaktološku jedinicu na diskursnom nivou. Za analizu smo uzeli usmeni diskurs zasićen kontakt temama pod ruskim uticajem. Rad je prilog kontaktološkoj disciplini koju zovemo diskursna kontaktologija. Proučavanje diskursnih kontakt tema je zadatak diskursne kontaktologije, za razliku od kontaktoleksema koje su predmet proučavanja leksičke kontaktologije ili pak kontaktofrazema kojima se bavi frazeološka kontaktologija. Diskursna kontaktologija proučava strukturu diskursa zasićenog stranim uticajem, odnosno izučava najrazličitija jezička sredstva diskursa u kontaktu, kao i percepciju kontaktoloških pojava u diskursu od strane adresata.